سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله جل شأنه na njegovim blagodatima donosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove sahabe, na sve one koji ga slijede su njega dana. Mi smo na početku kazali, ako se sjećate, da je podjela ili svrstavanje nekih predznaka u mali upitno. Je li tako? Iako ćemo naići u knjigama i ulema je govorila o tome, ali svrstati dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem mali predznak, kažemo, to ne možemo nikako prihvatiti. Nema od Adema, ali od stvaranja čovječ nebesa i zemlje, da sumnja dana, nije većeg događaja dolazka poslanika sa sve na zemlji. I na kažemo, to je mali. Isto tako ovdje sad govorimo o rušenju Kjabi. Ako išta mora biti znak za samo što prekstra nije sumnji dan, to je rušenje Kjabi. I onda kažemo, to je mali događaj. A nešto što, što upuće na nešto veliko, mora i to biti veliko. Makar u očima našim bila malehna, tako bila malo. Pa kažu, nema nekakvih velikih promjena u prirodi, kako što je kad sunce izađe sa zapada, šta znam. Nema veze. Bitno je da je upuće na nešto veliko i da je zaista sunji dan blizu kada se sruši Kjaba. Znači, to je vjerovatno zadnji znakova i zadnji događaja na ovoj zemlji koji će se dogoditi. Pa ono što poslanik sam vam spominje jeste rušenje Kjabe. Jel' tako? Muslimanska kibla. Nešto što je svijeto, što je priznato kod Allaha Dželešanu. Jel kod Allaha Dželešanu bolja Kjaba ili je muslimanska krv? Muslimanska krv. Ako Allah što nam dozvolio da kjafir, nevjernik, može ubit muslimana, i ne jednu, nego milijon muslimana, to kod njega ništa ne znači ni kjabu slušati. Znači li nešto? Znači. Na ovom dunjalku nema ništa što vrijedi. A sama svetost, nešto što će čovjeku dati i biti razlog da uđe u džennet i da potpuni pa Allah što nam milost, to kod Allah što nam ima vrijednost. A sama kjaba kao kamen, jel' tako? Mi imamo po svijetu poršene mesine. U Bosna je nula, koliko je mesina poršeno po Andalusu? Nema ni jednog. Ili imaju nekakvi spomenici. Gdje su? Gdje su oni što su po Jugoslaviji, Sloveniji, Hrvatskoj, Mađarskoj i drugim mjestima poršene? To nisu na stotne, to su na hiljade mesina. Pojedini gradovi u Jugoslaviji su imali na području Balkana po stotine džamija, nema danas ni jedni. Pa ako neće u njima niko klanjat i neće obožavati Allaha dželešanu, ne trebaju i postojat na ovoj zemlji. Pa je Allaha dželešanu odredio da pre sami sudnji dan dogodi se događaj, a to je da se sruši Kjaba. Dođe čovjek, nikakav smoto, nekakav, ide uzme trnokop, krampu i da sruši Kjabu. Jel' tako? Hadis koji je, jel' tako, zabilježili i Ebu Davud, i Buharija, i Muslim, i Ahmed i ostali, od Abdullaha ibn Amra ibn Asa, da je poslanik sam rekao, prođite sa Habešija, Etiopija, jel' tako? Kaže, ako se oni vas prođu, ako se on vas prođe, vi se njega prošli, nemoj tu njega dirat. Kaže, jer neće niko uzijeti glavu Kjabe osim čovjeka, kako se zove? Okay. Slavim se spomeni njegovo ime. Zu Sujkatejni. Jel' tako?
Habešija. U drugoj predaji kaže srušit će Kjabu zu su venkatejni Habešija. A na drugom mjestu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme kao da vidim jeli, crn krivonom ruši Kjabu, kaže kamen po kamen po kamen. A u drugom rivajetu kaže srušit će Kjabu zu su venkatejni Habešija, uzet će njene ukrase i strgnuti njen pokrivač. I uistinu kao da ga gleda čelav, heravih zlobova, ruši je krampom i lopatom. Ne spominje poslanik sam sedem ni vojsku pored njega, ne spominje ni tenkove, ni avione, ni nuklearne bombe. Spominje krampu i lopatu. Jel tako, kad bi rekli da je rekao poslanik sam nešto će naić, zemlja propast, desit će se nešto, pa rekli bi mi bomba, atomska, skud, nekakav, ono, ne. Dođe čovjek i krampom i lopatom kamen po kamen. Nikomu se neće protiviti što to čini. Jel' tako? Dobro, zar Allah Lešanu ne opisuje Kjabu, Harem sam, da je to sigurno mjesto? Jel' tako? Allah Lešanu činio da mjesto Kjabu bude sigurno. I onome ko hoće da sruši Kjabu, i ono ko će da učini kako nasilje, Allah Lešanu će ga staviti na neslušne muke. Spriječite to. Ako uzmemo istoriju Hadžerul Esveda, znači samo Hadžerul Esveda, Allah Lešanu je poslao taj kamen, prenosi se u nekim rivajetima da je Adem, ali je sam sa sobom donio na zemlju Hadžerul Esved. Da je tada bio bijel, nije bio crn. I da je donio također sa sobom Meqam, koji danas zove Meqamu Ibrahim. Da je to dvoje donio sa sobom iz dženeta. I da Hajar al-Esed osjetljavu sav istok, a Meqam je osjetljavu sav zapad. Znači sve što ima danas zemlje, sva je po noć, kad noć kad dođe, bila isto dan. Davno prije Tesli i Vata i kako se zovu? Ampera i već kako se zovu oni, jeli, onaj drugi učenjak. Davno prije njih. Za vrijeme Ibrahima alejhiselama ovaj kamen je osvjetljavao do Jemena, a Meqam je osvjetljavao do Šama. Da bi danas izgledao crn. Zato što su došli muslimani i drugi ljudi grešnih ruku dodirivali i postao je crn. I kada je poslanik sam vas, nema nikoga, ne, bez obzira kakva bolest bila, bio slijep, gruh, čorav, sakat, bolesti koži, dodirne kamen i onda se izliječi. To je kamen izliječi. Ne izliječi kamen, nego Allah što nam da bude izliječen. Međutim, kada izgubio je to svoje svojstvo, tu svoju nadnaravnost koju Allah što nam dao, zbog toga što su ga grešne ruke dodirivale. Jel' tako? I onda pocrnio i više nije. Samo možeš da ga ljubiš, da ga grliš, da ga stražiš, šta god hoćeš, nema ništa. I oni danas koji to rade samo imaju grijeh, a nemaju nikako se vam. Jer da poslušate priče kako ljudi dođu do kamena, osim priča oni dobri, jel'? Ovi se Hrvati skupi po 2, 3, 4, 5 i idu. To je imate na televiziji, svaki dan prate. To je hrvanje, tuča, udaranje, nogetanje, štakatanje i tako dalje. Osim što kažu, ide priča jedna žena. Stara nene. Ona je sprusta što ide svako jutro. Posle sabaha pomete Kjabu iznutra i vrati se duha namaza. Svako jutro ide. Onaj, kad došla na hađ, i kaže ono, znate kakva je gozna hađa. A kaže, ma kaže, ja, dragi Allah, ne mogu poljubiti kamen. A kada je samo ovako imao narod prema ne. Ja priđem, izgledam se s kamenom, poljubim. Kako se vidim, opet onaj narod. E, to je drugo. To je drugo. To su posljedni kerameti. Sve drugo, ljudi se tuku da dođu do tog kamena. I kako onda čovjek kad odine taj kamen, poljubi ga, kako da bude, da dobije neku, da bude izliječen, da bude potpomognut, da i tako dalje. Znači, nemoguće. Allah što nam zabranio je to da se to dogodi.
prije događa u islamu. Postoje su ljudi koji stili srušiti Kjabu. Najpoznatiji događaj je sa? Ebrahom, ili tako? Koji je došao sa slonovima da sruši Kjabu, na čelu vojske bio posljedan velik slon, Allah je što ono poslao na njiha? Tajren Ebabil. Jata ptica, koju je svaka ptica nosila kamenčićan i pogađala vojsku, konje, slonovi, tako i sve, na nicu mjesta, a, istruhlo. Allah šta on nije da sruši se Kjaba. Ako čitamo istoriju Kjabi, i Hadžer al-Esvadi događaje, nekoliko puta ljudi su pokušavali da ukradu Hadžer al-Esvadi. Jel tako, svi onja koji god pokušali, a, jedni su odmah spali na istu mjesta, drugog su isjekli sabljama, trećeg su na lomaću i tako. Znači, na desetina puta ljudi pokušali uzmu krampu pa otkinu, udare, počnu udarati kamen, oni istražari, skoči ovo, ono, zumiješ, onaj, i ubiju na licu mjesta te ljude, tako dalje. Najpoznatiji događaj je koje godine, 318. 19. godine, ali tako nekako, kada je jedna sekta došla do zgosta sa istoka i ukrali su, opkolili su sve hađe, ubili su sve hađe koji su god našli na hađu. Prenosi se da je bilo oko 30.000 hađija u to vrijeme. Sve su poklali. Nikog ostavili nisu. I uzeli su Hadžer al-Esvadi i sa sobom ga odnijeli. Da bi narednih 20 godina Kjaba bila bez Hadžer al-Esvada. Zato nekad kad čitate knjigu koja je napisana u tom vremenu, kaže sunnet je da dodirneš Hadžer al-Esvad. A ako ne možeš da ga dodirneš, da ga poljubiš. Ako ne možeš da ga poljubiš, onda ga dodirneš. Ako ne možeš da dodirneš, onda pokažeš prema njemu i rekneš, jel tako? Kaže, ako bude kamen bio na svom mjestu. Dobro, gdje će to kamen otići, kuće ti to kamen. Pa kaže, trebaš malo, pored feha se uči istorija, pored istorije učiš ahlaka učiš sened, pored seneda učiš Kur'an, pored Kur'ana učiš kirajete, pored kamen, tako dalje, znači, ne možeš samo jednu nauku učiti. Kaže, u to vrijeme kada ovaj pisao knjigu, nije bio Hadžer al-Esvada, bio je kod njega gore, kod Haramita. Da bi svi gore koji zgodu dinu Hadžer al-Esvad, Allah što nam doda se razbole, ošigaju, pomruju i tako dalje, pa su vratili Hadžer al-Esvad. I vidimo Allah što nam ne da da se to dira. Međutim, vidimo da će na kraju Allah što nam doće jedan smoto, čelavi, heravi, krampicu, čekić i srušit Kjabu. Iako Allah što nam spominje onaj sigurnost, spominje harem i tako dalje, nego svetost, u to vrijeme neće biti oni koji će šta? Koji će zanimati i Kjaba, i Islam, i Kur'an, i ajeti, i šta. Tako da to ljudima neće ni. Neće ljudima trebati sigurnost, neće ljudima trebati nagrada, neće ljudima trebati sevapi, Allah što nam će to šta da? I na tim ljudima će se dogoditi sam. Sami sudnji dan, sami kijametski dan, jel' tako? Iako ima i razgovor, kaže da će ljudi u to vreme izdat, da će na prisegu, da će prisegu na vjernost čovjeku, veli da će to biti Mehdija, kaže, i da će na kraju prekršiti tu prisegu i tako dalje. Znači, ovo je događaj koji će se god pred sami sudnji dan, iako ga srstavaju u male predznake. Iako kažemo, zbog blizine sudnjeg dana trebao da bude možda jedan od najvećih koji mi spominjemo i pored Deđala, i pored, jel tako, je Đuđa i Međuđa i ostali događaja, Allah što nam najbolje zna. Nekako kao da odijemo od zadnje. Ono što poslani, znači prije samog Mehdija i prije velike događaja, imamo još 2-3 događaja koji su za nas bitni. Iako mnogo stvari poslanih sam spomenuo. Spominje poslanih sam Seleme vojsku koja će napast Kjabu. Koja će vjerojatno biti, u kojoj će biti vjerojatno dosta muslimana. Možda i musliman, da li će biti munafici, da li će biti natjera, nije ušte. Ako su munafici, oni pravi munafici, onda nisu vjernici, tako dalje. Ne zovemo i muslimanima, ali mi to ne znamo. Da li će biti izmješani sa drugim vojskama,
jel tako, od Ehlul Kitabija ili Budista, tako dalje, i to nema pojedinosti. Ali poslanik sam se spominje da će vojska doći do Kjabe i prije što dođu u stvar do Mekke, do Kjabe, da će Allah otvoriti zemlju, da će ta vojska propast u zemlju. Jel tako? Kaže od Abdullahe Kubtija kaže, ušli smo Haris ibn Ebi Rebija, Abdullah ibn Safan i ja, kod Ummu Seleme. Pa su je njih dvojica upitali o vojsci koja će biti utjerana u zemlju. To je bilo, kada je to bilo, kada su oni ušli? Kad je Abdullah ibn Zubair ratovao sa Hadžađom. Jel tako? Kaže, a slonio se neko, zagradio se u Haram. Imao je oko 70 godina tada. Jel tako? Pa je rekla Ummu Seleme. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, potražit će utočište u Kjabi, a na njega će biti poslana vojska. Pa kada dođu do puste zemlje, bit će u zemlju utjerani. Znači, ovo se desilo za vrijeme Abdullaha Zubaira, ne govori se o njemu, jel? Nego se desilo u vrijeme fitne, pa tabini pitaju, jel? Kaže, ja sam na to upitala, Ummu Seleme kaže. Allahov poslaniće, a šta je s onima koji budu prisiljeni da budu u toj vojsci, jel? Kaže, pa je odgovorio Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i oni će biti u zemlju utjerani, a na sunnji dan bit će proživljeni po svojim nijetima. U drugom rivajetu kaže, spomenuje vojsku koja će biti utjerana u zemlju, pa je kaže, ali će biti među njima oni koji su prisiljeni Allah poslaniće. Pa kaže, bit će proživljeni po svojim nijetima, bit će kao šta su oni, zbog čega su oni na to mjesto došli. Jel' tako? Nije s dobrom voljom učestvovali. Biće oni koji su se slučajno našli, biće oni koji su došli radi trgovini i tako dalje. Jel' tako? Svi će oni biti redom u zemlju utjerane. Kaže, to će biti keramet koji će Allah samo dati tome čovjeku koji će se, ovo vjerovatno kada će to biti ta Mehdi koji će se pojaviti u to vrijeme. Kasnije ćemo govoriti o Mehdiju i mnogi su ljudi pokušali sebe da proglasni u toku istorije da je Mehdi zato što nisu imena Muhammed ibn Abdullah i tako dalje. A Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, Allah poslanik sallallahu alaihi sallam, kaže, jednom se prevrtao u snu, pa mu smo mu rekli, o Allah poslanik je učinio s nešto što nikada do sada nisi. Pa je rekao, čudno. Da će se ljudi iz mog umeta uputiti prema Kjabi radi čovjeka od Kurejšija koji se sklonio u nju. Pa kada dođu do pustinskog predjela, bit će u zemlju utjerani. Na to smo rekli, Allaho poslaniće. Ali put će nanijeti i druge ljude. A tu i drugi ljudi, jeli, kaže, hoće. Kaže, među njima i oni koji su krenuli da traže nešto. I oni koji su bili prisiljeni da krenu. I slučajnih putnika bit će uništeni odjednom u istom trenutku na različitim mjestima. Allah će ih proživjeti s odno njihovim nijetima. A u drugom rivajetu kaže, vojska će krenuti da napadne Kjabu, pa kada dođe do pustinjskog predjela, bit će u zemlji utjerana od prvog do posljednjeg. A Aisha je radijallahu ta'ala upitala, Allaho poslaniće, kako to da će od prvog do posljednjeg biti u zemlji utjerani, a među njima će biti oni koji je put na njih, oni koji nisu njihova kova, nisu od njiha. Pa kaže Allaho poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bit će od prvog do posljednjeg zemlji utjerani, ali će biti proživljen svako prema svome nijetu. Ovo je jedan predgovor, jel tako, za sami događaj Mehdija, koji će sve oglasiti u Mekki. I smo imali prije 20-ak i nešto godina, kada se jedan zatvorio u Mekku, proglasio se, jel tako, ovi su poslali njega vojsku i sredili njega i njegovu bandu, jel tako. Ako hoćeš nešto da govoriš protiv nekoga, a ne možeš ti doći. Ako što kaže jedan, on su njega ubili, nije se otvorila zemlja, on se čeka da se otvori zemlja, to je taj. Ako što nije otvorila se pod njim, onda eto sada. Jeli, mogu se reći, ja ne volim kralja, ne volim otadžbinu, ja ne volim Titu, pa ratio. Ali kažeš, ja sam neko, a ti to nisi, onda petljaš se, mlažeš, nisi na istini i tako dalje. Bez obzira što ti ne slažiš
sa onim gdje se ti nalaziš, što tako. Kaže jedan šejh, pozdravimo se babo i mama. Kaže, sin mi je, kaže, ljudi će mi zatvorili sina, kaže, tamo. I kaže, nešto u srpskom zatvoru zatvorili, nego kaže, iz zatvora u ludnicu ga prebacili. Veli, hajde, da ja malo urgiram, da vidim šta je. Otišao je tamo, pitam gdje je, kaže, prebacili, ja tamo odjeli, su imam oni. Kaže, ja došao tamo, on sjedi u kantini. Jesi ti taj, jesam. Sada manje kolega. Kaže, nakon ja gledam na prvi pogled, ono, što ste zatvorili? Kaže, ne znam, nemam pojma, kaže. Došli po mene, zatvorili mi. Pa Isu, ništa, kaj nisam udario babu, mamu, nisam ni protiv toga, ništa ja nisam radio. Idem sa njim kraj kroz priču da vidi tamo, vamo, gledam dole. I kaže, on me najel nese na kraju, on kaže, znam li si ti, še, ja njima ništa nisam uradio. Pa dobro, kaže, to što ja njima tvrdim da sam ja Isa alaih selam, nisu ima razgledno zatvori. To što ja tvrdim, da sam Isa alaih selam, kada nisi imao dovoljno dokada da me zatvori. Kaže on, pa dobro, sjeti ti, ja ću još urgirat. Vidim ja da ti nisi, da ti nisam. Pa ona je bio Mehdi, ovaj drugi se smatrao Isam alaih selam. I dobro je prošao. Dobro je prošao. Dobro, treći nije došao da je deđa. Pa da se oni pobiju između sebe. U zatvor. Ona, jeli? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje ovdje šta? Ovaj događaj. Iako ovaj prvi koji smo spomenuli kad pitanje rušenje Kabe, zaostat će mnogo godina za ovim događajima, je li tako? Treba da se ovo sve dogodi da bi na kraju lično poslao vjetar, umrli svi vjernici i onda na kraju se na najgorima dogodi sunji dan, je li tako? Aha. Dok se ovo bude događalo, nakon toga slijedi ili prije ovoga, jer bit će događaj šta? Kako kaže poslanica, kad se počne događati, događaj kao kad prekineš lančić, tako. Pa ako digneš oni bovci, jedan je uz drugi ili tako, zajedno panu s onoga konca ili zajedno, ili jedan za drugog u samim ili tako sekundama, ili djeliću sekunde, događa se. Pa će to u toku dana, događa li toku dana ili mjeseci, događa se veliki događaj. Ovdje navodimo jedan od najvećih događaja, na tako, koji će se dogoditi, a to je okršaj koji će se dogoditi između muslimana i Bizantijaca. Odkad muslimani imaju susret sa Bizantijicima? Imaju li prije toga? Kada? To mi je Allah Žešanu u bitku u Gulibete Rum, sura Rum. Je li tako? Ima Rum i Perzijanci, Rimljani i Perzijanci. Pošto su Perzijanci bili vatropoklonici, a Rimljani su bili Dehu Kitabija. Pa su muslimani više voljeli koga? Dehu Kitabije. Pa je Allah Žešanu dao da Rimljani izgubi od Perzijanaca. Je li tako? Allah Žešanu kaže u Gulibete Rum. Izgubili su, poraženi su Rimljani, ali će nakon vremena oni pobijediti. Pa se vjernici radovali, pa je u Medini Jafrahman Uminu. Vjernici se tada, jel tako, radovati zbog pomoći koju je Allah Šanu dao Rimljanima. Allah Šanu još prije, nego što se on susretnu lično, tako spominje vezu između Usmana i Rimljana. Iako je dao pobjedu Rimljanima, da bi se vjernici radovali. Jel tako? Ozbiljniji prvi događaj između Usmana i Rimljana je kada? Koja je bitka? Bitka na Mu'ta. Koje godine? A? Osme godine po Hidžri. Osme godine po Hidžri. Ja tako, kad je poslanik sam se poslao koga? Trojić pa je Halid ibn Velid uspio da izvuče vojsku iz kolapsa i da ne dožive veliki poraz, jel tako? Nakon toga, poslanik sallallahu alejhi ve selleme se dogovara, ili slijedi sljedeća bitka, a to je bitka na Huneinu. Je li tako? Kada je poslanik izašao, ali nije došlo do bitki. Rimljani su pobjegli. Da bi nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme spremio koga? Usamu.
da ponovo ide u rat protiv njega. Pa je poslanik sam zanem umru, da bi za vrijeme u Bekra Osame otišao i odigrao veliku ulogu, imao 18 godina. Nakon toga dolazi prvi i možda jedna od najznačajnijih događaja bitki u istoriji Islama, to je bitka na Jarmuku. Je li tako? Koje godine? 13. godine po Hidžri, je li tako? Nakon što je Omer uzeo, dok je bio Jarmuk, u toku bitke je umro Ebu Bekr. Pa u toku događaja sam je li tako došao Omer za halifu. Je li tako? Tu će Rimljani izgubit, i do danas dan i nema kraja. Od tog dana. Je li tako? Nakon Hudejbije, znate kad je došlo pismo Heraklu, pa kada je bio Abu Sufjan, kad kaže Herakla, ako je istina ovo što piše ovdje, ovdje gdje ja sjedim u Damasku, znači, zavladat će poslanik sa Osama. I on je prije Jarmuka napustio ovo i rekao, Allah mane cirio, nikada više. Jel tako? Da bi nakon toga slijedile šta? Koja je bitka sljedeća, nakon 3 godine, oslobođenje? Kuca! 16. godine, jel tako? Oslobođenje Kuca. Iako je predlaz bio sam Jarmuk, Kuc je bio samo posljedna stanica. Da bi nakon toga bio šta? Ulaz u Andalus. S druge strane, da bi nakon toga bio jedan najpoznatiji opet bitaka, Belatu Šuhedal, Palača Šahida, kako je zovu, tako, 114 hiđarske godine, onaj, kad su izbili pred Parizom, kada je bilo već s ove strane, smatrao da je poražen, međutim, mi smo to spominjali, ako sjećate u bitku, kad smo smanj nakupili, bili zlata, puno bacali oružje i izgubili se na tom mjestu. I danas dan je poznata ta, mislim da ima i groblje, spomenik, kod Francuza je ova bitka, oni su to zvali, Božja hedija kršćanima. Znači ovu bitku su nazvali Božja hedija kršćanima. Jer kršćani su bili razjedini u to vrijeme i ono stražili od pape, tražili su od sljedećih ljudi, ali tako od Švaba, gore od Germana, od ne znam, od iz Holandije, iz Engleske, tražili pomoć i oni su jedinili tada i došli po razum smane. I to njihovo jedinjenje, oni to zovu hedija Boga. Zato što su uspjeli da se ujedinje jel, na to mjesto. Dobro, nakon toga ima jedno previranje, ono koja se dešavaju u Andalusu, jel tako? S ove strane, jedan najpoznatiji događaja sa kršćanima je koja bitka? Amurije, istu za Amuriju. Istu za Amuriju. 223. hiljadske godine. Se čuli ovo Muatesime, kada ono ženi skinuta marama. Kada Muatesim spremio veliku vojsku i krenuo je prema Carigradu, prema Istanbulu. Jel' tako? I Amurija je ova negdje prema Siriji, u Turskoj, gdje je u stvari mjesto bilo gdje su Konstantin i tu se rađali oni. A odatle su onda je uzimali i nosili tamo kao djecu u Konstantin. Znači to je njima glavnije mjesto, nek sam Konstantin, nek sam Istanbul. I tu je došlo i srušio, to je mjesto, krene odatle bio prema Istanbulu, međutim, šije su Rafi Dijega odmjelile sliđa pa je morao da se vrati. Jel' tako? Nakon nekog vremena, znači govorimo kršćana, zato što govorimo kršćana, jer kažem od početka muslimani, oni su imali su nešto između sebe. Primir i aparat. Uvijek nekakva granica, uvijek problemi između te dvije strane. Da mi nakon toga kršćani krenuli sa poznatim krstaškim ratovima. Znam koliko je bilo krstaških ratova? Koliko? Devet? Sedam. Sedam? Ja sedam. Ovo je devet. Našu. Ja li rekao da je Nepal. Ti rekao da je Nepal? Bilo je puno više krstaških ratova. Mi znamo oni koji su vođeni, znači nisu krstaški ratovi vođeni samo protiv muslimana. Muslimana je vođeno devet.
Jel tako? Sedam je krenulo iz Francuski. Francuz ne vole plaho nas. Na Igmanu gore, ja sam bio na Igmanu 93. Znači, Srbi nikad nisu ušli na malo polje. Oni su bili na velikom polju, mi smo na malo polju bili. Ono gdje skakona je hotel, kako se zove hotel, kod mali skakona. Znači, tu su bili smješteni. Otiš se pogledaj taj hotel, taj danas zna kako izgleda, nizbe Srbi mišli. Srbimo nismo ni petarju, ni gabac. Igmanu. Na Igmanu ja. Na malo polju, na veliko polju su oni bili. Sada mi kreći iz Francuski. Drugo, kršćan su vodile, kresarski kratu bili su protiv Jevreja. Bili su protiv, hoćemo ih nazvat Bošnjake, oko Zemuna, Beograda i u Bosni. I tuda su kršćani vodili njihove ratove. Vodili su ratove protiv samog Istanbula. Znači, Istanbul je padao u njihove ruke protiv pravoslavaca. Tako da je bila mnogo viši krstaški ratova nego što i mi, što se nama predočavaju, najbitniji ovih devet koji su vodili protiv muslimana, ali kažem, oni su njih vodili protiv drugih naroda, protiv Jevreja, protiv pravoslavaca, protiv Bošnjaka, protiv. Gdje su krstaški ratovi? Prvi je bio, koji je najpoznatiji? Prvi. Jedini on urodio ploda. Znači, jedini krstaški rat koji je uspio, to je prvi krstaški rat. 1000 koji? 99. Šta je desilo tada? Kad su osvojili Kuds, krenuli su od tamo iz Italije, Francuske, od ozgo Njemačke, Holandije, preko Alpa, preko Dunava, od ozdo ovi, kroz Grčku, prošli kroz Carigrad, kroz Istanbul, i harali Tursku dok nisu došli u Istanbul. 99. godine. I ostajeći tu skoro 90 godina. Šta se desilo 1187. Salahudin Ejubi, poznato je bitke na Šetin, jel tako, vraća kod muslimanima, jel tako. Da bi nakon koliko godina, kada su ušli u kuc, pa kada su došli Englezi, Francuzi i ostali, jel tako, pa kada su došli na Salahuddinov kabor, pa kažu, nahnu kadu naja Salahuddin. Evo nas, vratili smo se Salahuddinu, izađi iz groba ako možeš da pomogniš svojim mužima. Jel' tako? Nakon toga, nakon što je Salahuddin uzeo kuc, slijedi šta drugi krstaški rat. Jel' tako? Da ga vrati. Richard, lavljeg srca, tako. Proti koga je ratovo? Proti Salahuddina. Došao jedan, hoće jedan, pa je uspio da se dogovori da mogu podati časnici vlasti. Sve je to bilo šta kaže zato što kuc drže nevjernici. Čujemo se malo nevjernici. I da oni oslobode kuc, to je Hristov grob, jel tako, iz ruku nevjernika. Turci, koji bio Turci, Srđuci na tom mjestu i tako dalje, koji je to vrijeme prišao. To je bio cilj, tako da ne to oslobodi to mjesto. Nakon toga treći i četvrti ide protiv Egipta, ide protiv Damaska, ide protiv Tunisa, ide protiv drugi, jel tako, spremaju vojske na ta određena mjesta. I hvala vam, znači samo je prvi uspio, ovo drugo ništa ne bilo. Poznata su dva krstaška rata, zovu se dječji krstaški ratovi, jel tako? Jer su vjerovali da Hristov grob mogu osloboditi samo oni koji nemaju grija. Pa su kupili djecu, pa su djecu slali u rat. Jedne su prodavali popijace, drugi su vjernici, ko djeca 50-60 godina, šta će oni urat, jel tako? Poznat dva krstaška rata su tako vezi. I malo mi o tome šta, malo se o tome priča i govori, jel tako? Krstaški ratovi protiv Osmanlija. Hoće osloboditi Beograd, hoće osloboditi oko Beča, hoće poznata srpska imena, jel' tako? Vuk Branković, ne znam, Đurad Branković, ne znam, koji već, Jovan Kapistan, tako da. Znači, bila mnogo imena koji su
uz pomoć drugih kraljeva evropskih borili se protiv Turaka. Sve to svrstava u krstaški rat. Znači, možda je najpoznatiji devet, ili tako, ali imao je puno više. I kažem, nije to bilo samo protiv Sunana, nego i protiv svih ostalih. Pa poslani sam na Seleme, je tako, od onog prvog spominjanja Rimljana u suri Rum, i nakon prvog događaja na Muti, i nakon svih ovog događaja koje smo spomenuli, mnogo toga je bilo kroz istoriju, tako, spominje da će jednog dana morati to razriješiti između muslimana i kršćana. Jel' tako? Muazim ibn Džebel, prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, procvat Bejtul Mahdisa znači da će opustiti Medina. A opustilost Medine znači događaj velikog okršaja. A veliki okršaj znači oslobođenje Konstantina. A oslobođenje Konstantina kada znači pojavu, ukazuje na pojavu Deđala. Jel' tako? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukratko opisuje ovaj događaj. Pa kaže, sklopit ćete čvrsto primire sa kršćanima, pa ćete zajedno krenuti u napad protiv neprijatelja. Ko će biti ovaj adu? Ko će biti neprijatelj muslimanima? Kršćanima, znači će biti saveznici. Jel' tako? Više od pola muslimana bilo u ovaj od početka. Vjerojatno više. Jel' tako? Neki je bilo i pol, neki je bilo i manje, bilo je dosta. Znači, je li tako? Ako ćemo ići zajedno, ićemo zajedno. Protiv zajedničkog neprijatelja. Da bi kasnije, ti isti, je li tako, nakon što se iskoristili muslimani, bio je zabijen nož u leđa. Isti događaj. Da li će to biti Kinezi, Japanci, ko će biti? Je li tako, Allah što najbolje zna. Kada pa ćete zajedno krenuti protiv neprijatelja koji će biti ispred vas i pobijedit ćete. Zarobit ćete ratni plijen, a potom ćete se vratiti bezbjedni. Sve dok ne stignete do jednog uzvišenja, potom će jedan čovjek iz kršćanskog tabora podići krst i reći pobijedio je krst. Kako je pobijedio krst? A što nam kad govori da će Rimljani u suri Rum, ne kaže pobijedit će Rimljani pobjedu, ne kaže bi nasrila, zato što je Allah dao tu pobjedu. I ako ratuju oni protiv drugi, ali kaže pobijedit će bi nasrila, pobijedit će Allahu, Allah će dati da oni pobjedu, znači Allahova je to pobjeda, nije to njihova pobjeda. To je Allahova pobjeda. Ja tako, pa ako muslimani i kršćani ratuju zajedno protiv nekoga, onda je to Allahova pobjeda. Ja tako, nije ničija druga. Međutim, kaže, jedan će musliman se rasrdit, pa će ga udariti i ubiti. Nakon toga će se prekinuti ugovor i skupit će se za veliki okršaj. U dugoj predaji stoji, musliman će skočiti prema oružju, okupiti se, a Allah će potom počastiti cijelu skupinu šahadetom. Vjerojatno, niko i budu glazni će, vjerojatno sve šta, svi poginuti, je li tako? A u drugom hadisu kaže, neće nastupiti sunji dan sve dok se kršćani ne spuste do Dabika. Misli se na blizin grada Haleba, mjesto jedno. Kaže, gdje će u susret doći muslimanska vojska iz grada, misli se iz Damaska. Kaže, bit će to najodabraniji ljudi na zemlji tog vremena. Kada se posafaju jedni ispred drugi, kršćan će povikati. Ne miješajte se između nas i onih koji su bili naši, a koji ste vi poslije kao ratnog zemljanika uzeli. Borit ćemo se protiv njih. Nisu vjerojatno ljudi koji su primili islam. Muslimani će na to uzvratiti. Nikako to nam, tako nam Allaha, nećemo vam popustiti da napadnate našu braću. Kaže, pa će se boriti protiv njih. I jedna će trećina muslimana pobjeći, povući će se. Allah im to nikada neće oprostiti. Jedna trećina će poginuti, bit će to najodabraniji šehid kod Allaha. A zadnja trećina će se boriti pa će pobijediti. Kaže, oni i u jednom trenutku neće pokleknuti pred iskušenjem i nakon toga će se osloboditi Istanbul. A dok budu dijeli ratni plijen,
obješin mačeva maslino drvo, kaže, šeitan će povikati, eno izašao deđa, došao je za vama kod vaših familija. U jednoj drugoj predaji kaže, i dok se oni budu spremati za borbu protiv deđala, nakon što su pobijedili kršćane, neće uspjeti ni ratni plin podijeliti, popravljajući svoje redove, nakon što budu pozvane namaz, stići će Isa, sin Merjemin. U drugoj predaji kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne prestane dijeliti nasljedstvo i dok se ne prestane radovati ratnom plijenu. Znači, kome se radovati? Kome će biti to podijeljeno, ko će se radovati tome kad mnogo pogine, jel tako, i familija. Kad neprijatelj se okupiti radi pripadnika Islama, kažu, u tom okušaju će nam se desiti strašno povlačenje. Znači, musliman će, spominjali smo da će musliman pobjeći prvi iz, jel tako, iz redova. Nakon čega će musliman formirati grupu smrti. Vjerojatno oni koji su, jel tako, dali jednim drugima zajed, da će poginuti, jel tako. Sve dok ih noć ne zakloni jedni od drugi i povući će se jedni i drugi, a da niko nije pobjedio. Tu će se rasformirati ova grupa, pa će musmani ponovno formirati grupu smrt. Kaže uz uvjet da se ne vrati osim kao pobjednici i borit će se sve dok se ne smrtni. A onda će se povući jedni i drugi bez pobjednika, pa će se rasformirati i ova grupa. Kada dođe četvrti dan, pridružit će im se i ostali sljedbenici Islama. Allah će dati da dožive poraz nevjernici, jeli? Pa će biti ubijani kao nikada do tada. Takvo se nešto neće vidjeti, niti je se kad vidjelo. Da kada bi ptica letjela iza njih, ne bi uspjela proletjeti, da ne bi bila pogođena i pala bi. I bilo bi iz iste familije 100 učesnika, od kojih se ne bi našla na kraju ni jedna osoba, osim samo jedan čovjek da je ostao. Kaže, pa kome, kojem ratnom plijenu da se raduje i kome je nasljedstvo da se dijeli. I dok to tako bude trajalo, čući još veću nevolju. Kaže, začuće vrisak da će se pojavio kod vaših familija. Pa će odbaciti sve što su imali u rukama i okrenuti se da bi izabrali između sebe 10 vitezova. Ja zaista njih znam, rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znam njihova imena i imena njihovih očeva i boje njihovih konja. Oni su najdobraniji konjanici koji su tada postojali na licu zemlji. Ili je rekao, oni su među najboljim konjanicima koji će tada postojati na zemlji. I smo prošli put govorili o vraćanju ljudi na stara sredstva, tako je, nema aviona, kamiona, nema, tako dalje. Šta kaže učenac, kad bi 5 sekundi nestalo zraka, ne znam, šta bi se dogodilo? Motor, auto, benzin, Mercedes, možda rad bez zraka? Ne može. Ne može? Bi li čovjek umro za 5 sekundi ako nije zraka? Ne bi. Svi motori, svi rotori, svi kad sve što ima, što danas kreće se, sve bi u jednoj sekundi stalo. Znači, nije lažno što ništa teško da se to vrati kako je nekad bilo. Ako unutra ima neka munica, meci neke rakete, mjesto onoga unutra baruta i bit će pjesak, mjesto eksploziva, te bit će brašno, bit će ljep, bit će nešto, ne znam, nije bitno šta će biti. Lažno što nije to teško. Jel tako? Kao god je lažno sad da, iskušava muslimane da ih šije ili oni neki drugi kolju, ili hajde to kolju primjera čovjeka, kolju djecu. Djete uzmu malo, živo u furunu ga stavio. Šerijat nije sagrađan na emociji. Nama je to žao, mi plakali, mi nešto radili, tako. Allah što ne gleda tako. Allah što ne gleda tako. Kad Allah što može dat nevjernik koji ga psuje, koji, jel tako, najgorim načinom ga psuje. Kako to ne oko nas, kako u našem jeziku nema, to nije u čem jeziku, tako. Svaka druga je neuzbila da psuje Allaha. Ili da kaže da je neko drugi Allah. Ili ovo, ili ono. I takav čovjek, Allah što vam dozvoli da takav čovjek zakolje muslima koja je klanja, koja je pokrivena. Čudno je. Što onda Allah što vam ne bi dobrog vjernika pomogao da sutra to u mistom čafir kroz pitanju puška
mjesto njegovog bata pretvori u pijesak, nego njegovog metka da pretvori ga u hljeb, u zrna, u kukuruz. Je li to teško? Nije teško to. I zato mi kad razmišljamo, mi bi htjeli da to bude po našem. Ne može to biti po našem. Kada Allah ono hoće nešto da bude, deće se. Allah će ono nešto učiniti, nešto dati, da li će nestati zraka u sekundi, 5 sekundi, da li će se promijeniti polo, nije to uopšte bitno. Mi imamo jasan dokaz da će to biti strijele, lukovi, konji i tako dalje. Da neće biti ništa što ono danas je. Taj zakon koji sad postoji neće vrijediti u to vrijeme. Ovo što danas ima nije vrijedilo prije. Allah će nam zaustaviti sunce i zvijezde, ništa se ne okriče, ni sunce, sve stani u prirodi. I niko ni ne spane, niko ni umre, niko tako. I to su jasni dokaze da Allah Dželešanu od poslanika koji izbude prije nas našem poslaniku. Salallahu alejhi ve sellem. Jel' tako? Mi smo spomenuli prošli put da ćemo smanju skupiti u Guti, to je kod Damaska. Jel' tako? I to će biti najbolja vojska u tom vremenu. Kaže oslobođenje Konstantina, Osmanci će postići bez borbi. Njihovo oslobođenje, njihovo oružje će biti takbir i tahlil. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ovo što spominje Muhammed Fatih i tako dalje, kažu, to se ne misli na ovo oslobođenje. Šta će se do tada dogoditi? Ko će biti? Gdje Erdogan, gdje su, šta, na kako se misli oslobođenje Istanbula, koje dolazi, jel naš on najbolje zna. Kako će promjene nastati do ovog vremena, nema niko ispravan, nema niko nekakvog posebnog dokaza na ime toga. Međutim, Allah je poslanik sam spominje oslobođenje Istanbula. Kaže, a bit će pod vodstvom koga? Mehdija. Znači, Mehdi će biti u Mekki, pa će proći nekog prekošava, pa će otići u Istanbul. Zašto tamo, zašto ne na drugu stranu, zašto ne u Peking ili Tokio, ne znam. Šta će biti s tim istočnim narodima? Šta će biti na drugim mjestima, mi to ne znamo. Zašto u Istanbul, Allah što najbolje zna. U hadisu kaže, kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste li čuli za grad čiji jedan dio na kopnu, a drugi na moru? Kažu, jesmo Allahov poslanice. Kaže, neće nastupiti sudnji dan dok na njega ne krene 70.000 Ishakovih potomaka. Misli se na, kaže, u drugim vajatom spominje Ismailovih potomaka. Kaže, a kada mu dođu i počnu ulaziti, neće se boriti oružjem, niti će odapinjati svoje strele, već će reći la ilaha illallah, Allahu akbar. Pa će pasti jedan dio grada. Pa kaže, jedan kaže, ne pamtim drugačije, osim da je rekao dio koji je na moru, kaže, prenosio cijeli. Kaže, potom će drugi put povikati la ilaha illallah, Allahu akbar, pa će pasti drugi njegov dio. Potom će treći put povikati la ilaha illallah, Allahu akbar, pa će biti oslobođen. Onda će ući u njega i uzeti plijen. A dok budu dijelili plijen, povikat će neko, deđal se pojaviju. Na to će sve ostaviti i vratiti se prema Šamu. On se spominja tako, ka pitanju da su Ismailovi svakoj potomci, da se misli ovdje tako, na ljude koji će doći stanovnici Hidžaza. Pa kaže, vjerojatno Hidžazu, potomci Ismaila, ali Islam nisu Isaka. Opet je ovo uvod onaj koji nama slijedi kada je pitanju Mehdi, jer se već Mehdi sad pojavlja u ovim događajima. O pojedinostima ovoga što smo mi govorili, nema niko ništa posebno. Osim onaj, kako zoveš to na internetu, često govori, je li Amerikanac koji je? Znači, on zna tačno gdje, kako, koja je to brana, gdje, koliko je to u 100 metara. Taman, kad poslušaš njega, misliš jedno Mehdi sedi u Veneri, jedan će vape pita što ljudi dođu kod mene. Toliko to nekako, ali tako... Jasno. Jasno, ono, to je tako i nije drugačiji. To je tako i nije drugačiji. Evo, tamo u Jerusalimu se rodilo dijete, to je ono što će ga Deđal presjeći, pa je li tako, na dvije, pa će vrati se, pa kaže, Palestinci ga čuju da ga ne ubije Jevreji. Dobro, ako ga ubiju Jevreji, koga će da Deđal ubiti? Ja. Je li tako? Bela je zaustav se cijela istorija. Zaustav cijela istorija. Ne isto, nego budućnost, moram mijenjati budućnost. Hadis se mora mijenjati, moram se vratiti, pa opet mijenjati da je tu neki drugi čovjek. Znači, takve mi, Haberen,
Rodan i krava se ona otelila što je, pa ne znam, pa je čuva i gonja i je gori oni po brdima. Crvena ona, kako se ona krava, tako ona je. Svijesnak se nalazi dole ispod Vatikan, neđe, kopaju dole kroz mora da ga ukradu. Svi ima nekakve informacije koji Allah što najbolje zna odakle je primao tako. I onda ljudi, po ovakvim, kad ti u gajim stvarima dolaziš do ovih pojedinosti, ja tako, šta misliš, poslanik sam kaže, ja znam njih, znam njihova imena njihovi očeva. Šta misliš da je poslanik spomenuo imena njihovi očeva? To ne, bilo zanimljivije bi bilo. Međutim, nije. Poslanik sa vas im zna i gotovo. Gde se ovako, gdje, koje brdo, šta, to su dosta stvari se ovdje šta pretpostavlja na osnovu drugih hadisa, ali nije to sve u bocu toliko precizno kako to pojedinci znaju iznositi, a tako i objašnjavati. Znači, ovo je od posljednjih, da kažemo, predznaka koje spominju, malih predznaka koje spominju kada je u pitanju sam dolazak Mehdija. Jel' tako? Svi očekuju Mehdija, jel' tako? Ima pravi Mehdi, ima krivi Mehdi, ima lažni Mehdi. Čički Mehdi. Dok se on ne pojavi, ne zna niko šta će se do tada dogoditi, a bit će mnogo fitnije i mnogo nereda. A mi smo rekli davno da fitna i nered koja se događa muslimanima, da je to hajr za muslimane. Jel' nije? Kažemo mi, danas je zaklo 300 djeci, ubili 1000 žena, poginulo 800 ljudi, to je hajr. Kažemo, jeste. To je dobro. Zašto? Pa zato što je Allah drugim umetima odgodio njihovu kaznu za sunji dan. A za moj umet, kaže poslanik, nema kazni na sunji dan. Njihova je kazna na dunjalku. Kako je Allah poslaniće? Zemljotresima, nedaćama, nestašicom, ubijanjem, fitnom, neredom i tako dalje. To je kazna. Neš da slušaš, ovdje je kazna. Ali na sunnjem danu poslanik sam se zauzme za svoj umet i ide u džennet. E to treba malo razumjeti, treba malo podnijeti, mi bi volili da budemo svi mi u zlatu. E kad bili u zlatu, bili bi lahim. Pravi lahim. Ili ne bi? Allah što vam kaže da bi? Allah što vam kaže da bi mi bili lahim. Kad bi vi imali zlatna auta i stepenice na bilo zlata, i store od zlata, i stolovi od zlata, da bi mi bili vlaje. I zato Allah vam kaže, ne, bolje, neka vas kulju, ubijaju, taru, tamo, vamo. Ne mogu vas nikad sviju, ne mogu vas nikako pobiti sviju. Koliko god da ubijali, ne mogu. Allah vam kaže, nema, to je zakapljeno. To što će biti ubijeno 100, 200, 300, 1000, milion, to je druga stvar. Na kraju je pobjeda za Islam, jel tako? A kad bi vi htjeli zlato, bi bili lahi podati u džehennem. Ili ne kaže Allah šalim? Suri Zuhru, počitajte. Molim Allah šalim da nas sačuva iskušenja koje ne možemo podnijeti i da ono čemu se mi nalazimo danas, mi smo danas i ono što slijedi je puno teži. Znači ovo je sve na mali uvod i male brojke kad su u pitanju ubijstva i neredi i zemljotresa od onoga što slijedi, pa molim Allah šalim da izdržimo na pravom putu, da nas uputi, da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Kad sretnem sa Allahom za šanu, a neće vrijeti mjetak ni djeca. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة